Kako nam je potvrdio komandir profesionalne vatrogasne jedinice Gračanica Dževde Čamđić, vatrogasci su odmah po dojavi građana stigli na mjesto događaja, ali je bilo kasno da se spasi život, nakon čega se pristupilo lokalizovanju požara kako vatra ne bi ugrozila okolne objekte. Građani koji su se jutro zadesili na mjestu događaja pokušali su pomoći, ali nisu bili u mogućnosti bez opreme da se bore sa jakom vatrom, velikom opasnošću i opasnim zagušljivim dimom. Medicinari Gračaničke službe hitne pomoći koji su došli na mjesto događaja mogli su samo konstatovati smrt. Danas u jutarnjim satima u napuštenoj kući u centru Gračanice je pronađeno djelimično nagorjelo beživotno tijelo DF rođeno 1956. godine. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično djelo ubistva, privedena su i lišan slobode tri osobe koje su trenutno u policijskoj upravi Gračanica i nad njima se vrši kriminalistička obrada. U toku je vršenje uviđaja, nakon toga će se narediti i vršenje obdukcije. Da li se radi o ubistvu, samoubistvu ili nesretnom slučaju, saznati će se nakon provedenih istražnih radnji.